Finska je poznata kao jedna od vodećih zemalja na polju korišćenja biomase za proizvodnju energije upotrebom efikasnih i ekološki prihvatljivih tehnologija. Ona s jedne strane raspolaže velikim potencijalima ovog obnovljivog izvora, a s druge razvijenim i povoljnim strateško-regulatornim okvirom u ovoj oblasti. Pozitivna iskustva i aktivnosti u oblasti korišćenja biomase u Finskoj predstavljene su na konferenciji održanoj u Privrednoj komori Srbije pod nazivom Održivi rast kroz razvoj biomase. Biomasa predstavlja pojedinačno najznačajniji potencijal obnovljivih izvora u Srbiji, međutim, ovaj energent nije ni dovoljno ni na adekvatni način iskorišćen. Veće korišćenje biomasa posebno je bitno za supstituciju konvencionalnih energenata i električne energije koje se koristi za grejanje, što je suštinski i problem Srbije. Korišćenje biomase utoliko je značajnije kada se ima u vidu nova zavisnost od uvoznih energenata i posledica velikog uvoza energenata. Procenti učešća uvoznih energenata u spoljno-trgovinskoj razmeni su dvocifreni, a samo uvoz nafte i prirodnog gasa predstavlja više od 15% od ukupnog uvoza. Sve to su razlozi koji ukazuju na potrebu što hitnijeg otklanjanja barijera za veće korišćenje obnovljivih resursa energije, a i biomase. Oblast obnovljivih izvora energije u Srbiji nije razvijena u onoj meri kojoj bismo mi to želeli i u onoj meri koja je nama potrebna. Kada govorimo o elektranama na biogas, možemo reći da ih postoji svega 5. To je s neke strane dosta malo. Tako da smatramo da samim tim i ova konferencija na neki način i interakcije između nas kao učesnika može dovesti da se neka pozitivna iskustva prenesu i u našu privredu i zakonodavstvo. Ono što posebno želim da kažem, da ministarstvo je prepoznalo značaj ovoga resursa i pokrenuto je nekoliko projekata u korišćenju biomase. Primjena biomase kao energetskog resursa može imati pozitivne efekte samo ako je zasnovana na konceptu održivosti. Naravno, korišćenje energije iz biomase na principima održivosti predstavlja kontinuirani proces koji zahteva organizovan i sistemski pristup svih aktera i na lokalnom, i na nacionalnom, na regionalnom i na globalnom nivou. Pitanje biomase je veliki potencijal za Republiku Srbiju, posebno za lokal, gde se odvijaju svi strateški infrastrukturni projekti, što znači da bismo imali mogućnosti korišćenja ovog potencijala i zapošljavanja novih ljudi i otvaranja novih radnih mesta i u tom smislu kao resorno ministarstvo poljoprivrede i životne sredine mi smo danas i izjasnili na ovom sastanku da smo spremni za saradnju sa Finskom i da smo spremni za saradnju kada je u pitanju sistem biomase i sa Ujedinjenim nacijama, odnosno sa UNDP programom za razvoj. Konferencija je bila prilika i da učesnici razmene mišljenja i iskustva i da se inicira privredno-poslovna saradnja u ovoj oblasti između Finske i Srbije. Učesnicima konferencije obratili su se i Irena Vojačkova-Solorano, stalna predstavnica Ujedinjenih nacija za Srbiju, kao i Mati Antonen, zamenik ministra spoljnih poslova Finske. Na konferenciji su predstavljeni rezultati i aktivnosti dva projekta biomase u Srbiji, mapiranje lokalnih prostornih, infrastrukturnih, resurnih i logističkih preduslova za proizvodnju električne ili toplotne energije iz biomase u Sremskom okrugu, kao i projekat smanjenje barijera za ubrzani razvoj tržišta biomase u Srbiji. Konferencija treba da doprinese uspostavljanju privredne i institucionalne saradnje između Finske i Srbije sa ciljem stvaranja uslova za intenzivnije ulaganje u korišćenje biomase u energetske svrhe. Konferencija je organizovana u okviru posete finske privredne delegacije Srbiji, koju predvodi Mati Antonen, zamenik ministra u Ministarstvu spoljnih poslova Finske. Tokom konferencije održani su i bilateralni razgovori finskih i srpskih preduzeća.